Nacionalna služba za zapošljavanje danas je raspisala 12 javnih poziva za aktivne mere zapošljavanja u 2019. godini. Konkursi su otvoreni u 4 grupe programa. Reč je o stručnoj praksi i obukama, subvencijama za samozapošljavanje, javnim radovima i merama za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Pirotska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje. Pirotska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje organizovala je promociju ovih programa, pre svega za poslodavce i predstavnike lokalnih samouprava sa kojima je partner na ovom projektu. Tokom 2018. godine sredstvima iz budžeta Nacionalne službe i kroz lokalne akcijone planove mi smo obuhvatili oko 700 lica. Odvojeno je negde oko 110 miliona dinara. Ove godine će ova sredstva da budu još uvećena za 10%, tako da će budžet nacionalne službe biti više od 80 miliona dinara, a lokalne samouprave su tokom 2019. već su odvojile za 7,5 miliona više para, 42-3 miliona. Tako da obuhvat lica aktivnim merama zapošljavanja kroz različite programe zapošljavanja, kroz različite mere, obuke, prekvalifikacije i tako dalje, bit će skoro 1000 lica. Na nivou Republike Srbije je izdvojeno 6 milijardi dinara. Cilj države, cilj resornog ministarstva i cilj Nacionalne službe za zapošljavanje je da tokom ove godine, do kraja ove godine, stopa nezapošljenosti bude ispod 10%, znači da bude jednocifrena, a to je na neki način i cilj filijale Pirot, smanjenjem za 1000 i nešto ljudi, takođe ćemo doći u priliku da budemo jednocifreni. Grad Pirot je za ove programe u 2019. godini izdvojio 19 miliona dinara. Na području okruga, na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu je trenutno 9800 lica, a u Pirotu 5600 lica koje aktivno traže posao.